Razlog brojnih oboljenja, čak i smrtnih slučajeva, osim do sada opšte poznatih uzročnika, mogao bi da se potvrđeno prepozna i kao posledica klimatskih promjena u gradskim sredinama, koje se, svedoci smo, događaju proteklih godina. Upravo mogućnost da se rastuća stopa ozbiljnih zdravstvenih tegoba novosađena može direktno povezati sa padom ili naglim rastom temperature i vlažnosti vazduha, predmet je istraživanja naučnog tima Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu. Opšte je poznato da urbana klima utiče na kvalitet života i na smrtnost stanovništva. Dakle, u stvari u urbanim sredinama postoji jedan klimatski proces koji je modifikovan, odnosno koji se dosta razlikuje od prirodne sredine. Ta modifikovanost, ta promjena nastaju se, da kažem, određenje antropogenih aktivnosti, odnosno izgrađenosti prostora, visina objekata, gustina objekata, tak malih zelenih površina i tako dalje. Usled te veštačke površine dolazi do modifikacije klime, odnosno svega parametra temperature i vlažnosti, a ta dva parametra zajedno u značajnoj meri mogu da utiču na, kažemo, na tu termičku konformnost organizma. Projekat je začet pre više od godinu dana, a nepune dve nedelje je prošlo kako su sistemi senzora instalirani na stubove ulične rasvete. Prateći iz minuta u minut kretanje temperature i vlažnosti vazduha na novosadskim ulicama, naučnici PMF-a bit će u mogućnosti da u potpunosti mapiraju vrele zone u gradu i samim tim pruže informacije od vitalnog značaja za stvaranje eventualne strategije u cilju podizanja kvaliteta života na gradskom području, ali i omogućiti mapiranje lokacija koje bi trebalo ozeleniti. Što je više tih veštačkih tvorevina asfalta, betona, to je temperatura viša, jer one primaju mnogo više toplote od sunca, mnogo više zadržavaju u sebi u odnosu na prirodno tlo. I čim više uzimaju toplote, normalno je da posle više toplote i daju okolini. Samim tim upravo ti centralni delovi grada, kao industrijske zone, su nešto toplije u odnosu na ostale delove grada, kao što su limani, na primjer, koji su, kao što znamo, ima tamo dosta stambenih objekata, ali ipak nisu te zgrade toliko kompaktne jedna uz drugu, pa imamo više slobodnog prostora, što naravno omogućava lakšu cirkulaciju vazduha. Ono što je primećeno jeste da pre svega kod hroničnih bolesnika i kod starijih osoba, u tim periodima kada su veoma visoke temperature, kada su i nekog stepeni više nego u prirodnoj sredini, dolazi do povećane smrtnosti stanovništva, što u stvari jeste ozbiljan problem. Naučnici ocenjuju da rezultat ovog projekta monitoringa vremenskih prilika u godinama koje dolaze mogu biti veoma značajni Institutu za javno zdravlje Vojvodine i drugim institucijama koje se bave zdravljem Novosađana i ne samo njih. Projekat prekogranične saradnje Srbije i Mađarske posvećen klimatskim promenama vredan je 245.000 evra. Čak 85% sredstava obezbedila je Evropska unija.